Poštovani gledaoci, eselamu alejkum u novom izdanju emisije i serijala Tahavijska akida. Nalazimo se u poglavlju o imanu, o vjerovanju. Nakon što smo u prethodnom druženju objasnili termin imana i upoznali se sa onim šta on sam po sebi znači, šta su islamski učenjaci rekli o imanu, i danas ćemo govoriti na istu temu i pokušat ćemo dati odgovore na pitanja šta je to što utječe da naš iman bude veći ili manji, da budemo jačeg ili slabijeg imana, koja su to djela koja tome doprinose, odnosno da li se naš iman može povećavati ili smanjivati. Na ova i druga pitanja potražit ćemo odgovore kod našeg gosta, predavača Elvedina Husejbašića, kojem želimo assalamu alaikum i dobro nam došli. Wa alaikum assalamu rahmatullahi wa barakatuh. Evo, profesore, da kažem, vezano za temu, često se desi da, evo, i nama kao pojedincima kaže, bio sam jakog imana ili iman je bio jak, ili za neku osobu karakterišemo kao osobu jakog imana, ili za nekoga čujemo da neko kaže to je osoba slabog imana. Vjerovatno su to pitanja koja možemo da kažemo u okviru ovog poglavlja iz Tahavijske akide danas odgovoriti. Bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ba'd. Uzvišeni Allah dželešanuhu, spuštajući ljude na zemlju, obećao je, a on svoje obećanje uvijek održava. Fa imma yati yanakum minni huda, od mene će vam dolaziti uput. To su objave i Božji poslanici. Fa men tabi'a hudaya fala khawfun alayhim wala hum yahzanun. Pa ako bude slijedio tu moju uputu, Božji poslanik i objave, فَلَا خَوْفٌ عَلَيْهِمْ وَلَا هُمْ يَحْزَنُونَ. Neće strahovati, to jest od onoga što dolazi posle smrti, i neće tugovati, to jest za onim što ostavljaju nakon sebe. وَالَّذِينَ كَفَرُوا وَكَذَّبُوا بِآيَاتِنَا. Ali oni koji ne budu vjerovali i negirali, budu ulažu tirivali naše ajete, أُولَئِكَ أَصْحَابُ النَّارِ هُمْ فِيهَا خَالِدُونَ. Oni će biti stanovnici vatre i u njoj će vječno ostati. Ovi ajeti nas uče, između ostalog, da ono što je pravi razliku između onih koji će u džennet i onih koji će u džennet, ne to što su oni dobri ljudi po našim mjerilima, ili što su oni plavi ili crni, ili što su bijeli ili žuti, ili što su vaki ili... Bogati ili siromašni ili ovakvi ili... Vjeruje ili negira. Vjerovanje nazivamo iman, a nevjerovanje kufr. I Allah dželešanu je prilikom spuštanja ljudi na zemlju obećao i presudu izrekao. I to se ne može promijeniti i neće se promijeniti. I zato u najveće obaveze, najvažnije obaveze, najobligatnije obaveze, kako hoćete, spada da čovjek spozna šta je iman. I mi smo u prošloj emisiji rekli da iman u stvari, to je pojam koji znači vjerovanje čvrsto srcem u sve što je donio Božji poslanik alejselatu selam u Kur'anu i u svojim hadisima vjerodostojnim. Izgovor toga riječima, znači potvrda kelime i šehadetom, da to vjerujemo čvrsto, i potvrda toga dijelima. Navodili smo i ajete i hadise koji ukazuju na to i koji su vrlo jasni i precizni po tom pitanju. E sad, rekli smo da ima dio učenjaka, između njih i imam Ebu Hanife, rahimahullah, naš imam koji je ovdje sliđen na ovim krajevima, ima pogled na iman nešto malo drugačiji. A to je da on smatra da iman vjerovanje srcem, izgovor riječima, a djela su produkt toga. Djela su proizvod toga. Dok drugi dio učenjaka na osnovu ajeta i hadisa koji smo spomenuli, u stvari kažu djela su dio toga, ali ne svako djelo pojedinačno. Nedostatak nekog djela pojedinačno čini ga manjkavim, ali ne poništava ga potpuno. I zbog toga
u rezultatu različito to razmišljanje je teoretsko, ali ima neke posljedice, između ostalog. Dvije su posljedice najvažnije. A to je da li je dozvoljeno reći ja sam vjernik ako Bog da. Kod onih koji smatraju da su to riječi i djela, oni kažu to nije dozvoljeno reći, jer to bi bila sumnja koja u stvari se kosi sa ubjeđenjem čvrstim. A oni koji kažu djela su dio toga, kažu nema smetnje da čovjek kaže ja sam vjernik ako Bog da u smislu da ću ostati na tome i da će to biti primljeno od mene. U zavisnosti od djela. I drugo razilaženje koje je ovdje kod nas, naša današnja tema, da li se iman smanjuje ili povećava. Oni koji kažu da je iman samo ubjeđenje i da su riječi, oni kažu iman se ne povećava i smanjuje, djela su ta koja se povećavaju i smanjuju. A oni koji kažu iman su i djela uz vjerovanje srcem i riječi, kažu da se iman i povećava. I povećava i smanjuje. I to je ono na što ukazuje jasni Kur'an i na što ukazuju također hadisi Allahovog poslanika, što je stav većine, znači ummeta, koji smatraju da suština imana su vjerovanje srcem, potvrda riječima i potvrda djelima i da se on povećava i smanjuje. Zadržat ćemo se samo na jednom ajetu koji je vrlo jasan. فَإِذَا تُلِيَتْ Allah Žešanu kaže u suri Al-Anfal فَإِذَا تُلِيَتْ عَلَيْهِمْ آيَاتُهُ زَادَتْهُمْ إِمَانًا I kada se uče vjernicima Allahovi ajeti, iman im povećavaju. Znači, učenje ajeta povećava iman vjernicima. Ajet vrlo jasan. Možemo kazati nedvosmislen. Nedvosmislen. Kad se uči ajeti, njihov iman se povećava. I obrnuto. Navešimo hadis gdje poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže la jezni zani hine jezni wa huwa mu'min. Kada bludnik čini blud, njegov iman je manjkav. Znači da se smanji. Smanjio se. Što znači da djela čovjeka utiču na povećanje imana, ne djela. Vidiš kako ovdje ajet jasan i hadis jasan. Spominje termin iman, a ne djela. Što znači da su djela, a ovamo spominje učenje ajeta i blud. Da. Kada u pitanju povećanje, dva djela spominje. Prema tome, to sve ukazuje da se iman i povećava i smanjuje. Dio učenjaka Ehlu Sunneta smatra da se iman samo može povećavati jer ne postoji ni jedan specifičan tekst koji bi da spominje riječi smanjenje imana. Međutim, velika većina učenjaka smatra da može da se povećava i smanjuje na osnovu ovog hadisa koji se inače bilježi u zbirci Imama Buharije. Evo, profesor, spominjemo znači povećavanje, smanjenje imana. Spominjali smo i djela. Znači, djela su ta koja doprinose, jeli, kako povećanju, tako i smanjenju imana. Generalno, naša ulema, mi pojedinačno možemo gledati stotine stvari koje povećavaju iman i smanjuju iman. Kao pojedinačno. Međutim, naši učenjaci imaju za cilj uvijek da postavljaju temelje što šire, a onda pojedine stvari da se uklapaju u te temelje. Pa između ostalog, naša ulema spominje da u stvari četiri stvari, četvero u čovjekovom životu povećava iman, odnosno smanjuje iman, zavisi kako se odnosi prema tije četiri stvari. Znači, naše povećanje imana i naše smanjenje imana vezano je za ove četiri stvari. Da čujemo koje su. Prva stvar, kaže ulema, imana imamo dvije vrste. Iđmali i tefsili, što znači uopćeni i podrobni. Šta to znači uopćeni? Znači, ja kažem, ja vjerujem u sve što Allah Dželešanuhu je rekao i što je Boži poslanik, alejhis salatu vesselam, rekao.
općenito. I to smo dužni svi. I to je dovoljno da čovjek bude musliman i vjernik. Znači, načelno prihvata sve. Ali, kad čovjek dođe i počne da spoznaje da postoji, recimo, kaburski život, da postoji uživanje u kaburu i patnje u kaburu, da postoji ispit od meleka. Sad su već to podrobnosti onoga što smo rekli. Da postoji proživljenje, postoji polaganje obračun, sirat ćuprija, laganje dijela, poslanikovo vrelo, da postoji sve što je Božji poslanik. Te podrobnosti, kaže ulema, ne može iman čovjeka koji poznaje sve te podrobnosti i vjeruje u sve te podrobnosti biti kao onoga koji vjeruje uopće u sve to i ne poznaje ove stvari. Da kažemo, znači, taj detaljni upoznavanje sa onim što iman podrazumijeva automatski proizlazi iz toga da je iman stabilniji, jači i veći. Mi to zovemo vjersko znanje. Da. Jer običan svijet, da kažemo, obični muslimani, što ste i rekli, jeli, kažemo, svi vjerujemo. Svi načelno vjerujemo sve što jest. I dobro, to je u redu, prihvata tako se. I to je dovoljno da čovjek bude muslimanom i da kao takvoga tretiramo. Ali onaj ko se uputi u islamsko znanje, doći do tih nekih detalja koji će... Ti detalji u stvari pojačavaju naš iman, osnažuju ga i obrnuto. Znači, ako ne poznajemo te detalje, naš iman je slabiji. I mi to zovemo znanje. Ono je to vjersko znanje, pogotovo ako se uzima iz pristupa se Kur'anu ispravno, pristupa se hadisima ispravno i onda se uzima, crpi kao takvo, to je jedno neiscrpno more za povećanje i pojačanje imana. Zamisli samo jednu stvar, koliko utiče na vjernika kada sazna značenje ajeta gdje Allah dželešanu kaže hatta idha fuzja an kulubihim قالوا ماذا قال ربكم. I kada strah izađe iz njihovih srca, oni pitaju šta je to rekao vaš gospodar. Ovaj ajet protumačen je u hadisu kog bilježi Imam Muslim, u kome stoji da je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: kada Allah želi nešto da objavi melecima, znači, Allah dželešanu objava nije prestala. Objava ljudima je prestala. Ali objava melecima i Džebrail, melek, nosi objavu kome mu Allah naredi da je dostavi od meleka ili onome što Allah dželešanu odredio. Kada Allah želi nešto da objavi, nebesa se zatresu. U jednom predanju tog hadisa kaže: ahadeti sema račfe šedide, rade šedide. Jako se zatresu od straha nebesa. I začuje se glas bez poređenja Allahovog glasa sa stvorenjima, poslanik sallallahu alejhi ve sellem spominje. Isto kao kad je rekao: vidjet ćete Allaha kao što vidite puni mjesec. Ne poredi mjesec sa Allahom, nego viđenje sa viđenjem. Da. Način na koji će jeste. Kao kad staviš lanac i lupaš o kamen. Jenfuduhum dalik. I onda strah prožme meleke i padnu nesvijest od toga. I prvi koji se digne, Džebrajl. I onda mu Allah objavi šta hoće. A onda probude se i drugi meleci. I onda Džebrajl, kako ide od neba do neba, meleci tog neba pitaju ga šta je rekao gospodar naš. A Džebrajl kaže: قال الحق وهو العلي الكبير. Istinu je rekao, a on je najuzvišeniji i najveći. I onda Džebrajl dođe do mjesta gdje mu je rečeno da dostavi objavu. To podrobno viđenje tih stvari, strah nebesa od Allahove objave, od nekoliko riječi koje samo Allah zna koliko mi imamo ovdje, računa se oko 30 i nekoliko hiljada riječi u Kur'anu ima. 300 i nešto hiljada slova. Budi u čovjeku drugačiji osjećaj pristupa prema Kur'anu. Pristupa prema svemu tome.
I naravno da vjerovanje u te detalje i spoznaja, saznanje tih detalja nije isto. Recimo, Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao je da ima meleka, vrsta meleka, koji su stvoreni na dan kad su stvoreni na sečdi. I ostaće tako do sudnjega dana slaviti Allaha na sečdi. I kad bude proživljenje na sudnjem danu i meleci će pomrijeti, oni kad se probude, prvo što će reći bit će: neka si slavljen gospodaru, nismo te dovoljno slavili. A od dana kad su stvoreni na sečdi su, ima tako vrsta meleka na ruku i isto će tako reći. I onda mi kada vidimo, recimo, svoje namaze nekada, naravno da malo čovjeka i strah uhvati i vidi koliko nemara ima u našim životima svakodnevnim i tako dalje i tako dalje. I koliko mi u stvari, zbog našeg slabog poznavanja tih stvari, tih detalja, smo u velikom gafletu. Uzmi samo, recimo, evo, ljetni je period, more. Ljudi odu na more, kupaju se. Ibn Kesir u svom tefsiru bilježi predanje od Omera radijallahu anhu da vode na zemlji svaki dan po nekoliko puta mole Allaha dželešanu da im dozvoli da poplave grešnike Ademovih potomaka zbog toga što radi na zemlji. A Allah im odgađa sve to i daje im priliku da se poprave, da isprave to što nije u redu. To je znači prvi dio. Detaljna spoznaja imana, vjere i slično, naravno da povećava iman. Drugo što ulema spominje jeste da primjena vjere, primjena vjerskih propisa također utiče na povećanje, odnosno smanjenje imana. Da kažemo, djelovanje u skladu sa onim što smo naučili. Tako je. Znači, primjena, odnosno izvršavanje naredbi, ostavljanje zabrana, povećava iman, odnosno smanjuje iman. A jedan od dokaza je, naravno, i hadis koji smo malo prije naveli, kada je u pitanju, bludnik i slično, da mu to smanjuje iman i da nije potpun vjernik i da njegovo vjerovanje tada u nekim predanjima se spominje da se njegov iman izdigne iznad njega poput oblaka. Nije postao nevjernik, nego smanjuje mu se iman zbog djela koje čini. I to su, kako kaže ulema, velika vrata povećanja imana. To su pokornosti Allahu dželešanu. I ima ih tri nivoa. Prvi nivo tih pokornosti su farzovi koje Allah dželešanu propisao kao stroge dužnosti. Kao što su namaz, farz, petdnevnih namaza, post, zekat, hadž. To je kada u pitanju ibadet, kada su u pitanju međuljudski odnosi, kao što su dobročinstvo roditeljima i slično, sve što je propisano. Ti farzovi u odnosu prema Allahu dželešanu i u odnosu prema ljudima, oni su prvi nivo tih izvršavanja tih pokornosti. I naravno da iman čovjeka koji pet puta dnevno klanja ne može biti kao čovjeka koji dođe jednom sedmično na džumu ili dođe jednom godišnje na bajram. Ti imani su različiti i moraju ta pokornost koju ovaj čovjek radi svaki dan pet puta, naravno da pozitivno utiče na njegov iman. Da ga povećava. Naravno. I obrnuto, čovjek koji ima uredne odnose sa svojim gospodarom u vidu klanjanja namaza i slično, a ovamo ima propuste u međuljudskim odnosima. I s druge strane, čovjeka koji ima uredne međuljudske odnose, onako kako Allah dželešanu propisao, od komšijskih odnosa, poslovnih odnosa i slično, njegov iman je veći od imana ovoga koji nema te uređene odnose onako kako je to Allah dželešanu propisao. I zbog toga taj dio, izvršavanje naredbi,
ostavljanje zabrana, to je drugo što utiče na iman, povećava ga, odnosno smanjuje. Imamo još dvije stvari. Tako je. Treća, ali prije toga, rekli smo, to je prvi nivo izvršavanje, obavezni. Drugi nivo su dobrovoljni ibadeti, na file mi ih zovemo. Što ih ima više, iman je jači. Nije isti iman čovjeka koji klanja noćni namaz i koji klanja samo pet dnevnih namaza. I koji klanja radovno sunete uz dnevne namaze. Sunete, vitre i tako dalje. To, taj dio povećava iman, iako nije obavezan. I treći nivo, to je nivo dobrovoljnih dijela koje nisu na stepenu tih nafila menduva, nego to je upotpunjavanje slobodnog vremena ibadetima i onome što Allah dželešanu drago. To je nivo ihsana, dobročinstva ili savršenstva u vjeri. Treće što povećava iman i utiče na iman, to je jaka veza sa Allahom dželešanu. Jaka veza sa Allahom Dželešanom. Mi inače u ovom svijetu, u našim relacijama koje imamo, imamo dvije vrste relacija. Veza sa gospodarom i veza sa ljudima, sa stvorenjima generalno. Danas ljudi smatraju dobrog čovjeka, dobrog vjernika, ako ima dobru relaciju s ljudima. I mi, ljudi, kad danas kažu ja sam dobar vjernik, dobar musliman, misle upravo na to da nikome ne čini zlo od ljudi i da gledaju svog posla i tako. Nije se nikome zahatali što bi. Jeste. Međutim, ne. Vjera nas uči da to je jedna samoveza i bitna i važna, ali nije jedina. Veza između nas i Allaha Dželešanu, to je ono što daje snagu imanu. I zbog toga je Ibrahim, ali se nam govorio, pametan čovjek, spominje se u predanjima na ime od njega, da je govorio, to se prenosi od Davuda alejhiselam, u knjigama o Zuhdu i slično. Prenosi se da je rekao da pametan čovjek mora imati tri vremena u svom životu. Vrijeme za svoga gospodara, kad se posvećuje njemu, ibadeti i slično, dovi, moli za oprost, kaje se. To je jedno vrijeme. Vrijeme za ljude. Društvo, prijatelje, komšije i slično. Poslovne veze da preživi, jer ljudi su jedni na drugi oslonjeni, ne mogu jedni bez drugi. I treće vrijeme, vrijeme za svoje zemaljske strasti. I to je bitno da čovjek upotpuni, jer vjera ne traži od nas da se mi odreknemo svoga bića ili dijela svoga bića. Strasti su dio nas. I mi smo takvi kao biće stvoreni. Ono što vjera od nas traži da te strasti uskladimo sa onim što je korisno za nas, što s čim je Allah zadovoljen, a ne da ih raspuštamo. Niti da ih u potpunosti suzbijemo. Jeste. Kako to Ibn Kajim kaže, kao voda. Ako pokušamo da zatvorimo izvor negdje, on će izbiti na drugom mjestu. Ali ako napravimo ju kanal, ona će ići i navodnjavati, neće plaviti, bit će korisna za nas i to je cilj toga i svrha toga. Opstanak ovog života zavisi o strastima. I Allah Dželešanu to nije uopšte zabranio ljudima, nego ih je samo uputio na ono što je dobro od toga, a sačuvao ih i od onoga što može proizvesti loše od toga. To je treće. Jaka veza sa Allahom Dželešanu. U vidu upućivanja dova. Da znamo, recimo, kad nas zadesi neki belaj i nešto slično, kome da se obraćamo. Recimo danas, kada zadesi nekog neka nesreća, neki belaj i slično, prvo što se traži, traži se ljekari, traži se ljudi, ide se ljudima, moli se i slično. A zaboravlja se gospodar ljudi. A vjerujem, ne. Onaj koji ima jaku vezu sa Allahom Dželešanom, također radi isto to. Kad se razboli, ide ljekaru, to je normalno. Ali, prvo abdesti se, okreni se svome gospodaru i moli svoga gospodara za najbolje. I za rješenje i za lijek. Pa onda poduzima korake koji su normalni i svojstveni svim ljudima.
To znači jaka veza sa Allahom Dželešanu. I četvrto, dobročinstvo stvorenjima. To čovjeku jako, jako pomaže kada je u pitanju povećanje imana, da čini dobro svima koliko može. U svakom trenutku, čak naša ulema kaže, posle farzova, mi smo rekli da imamo tri nivoa nekakvih ibadita. Farzovi, obavezni dužnosti, zatim dobrovoljni dužnosti, a onda i svo slobodno vrijeme upotrijebiti i potrošiti na dobra djela. Kaže ulema, nakon farzova, bolji su ibadeti koji imaju prijelaznu korist. Jer ibadeta ima koji imaju neprijelaznu korist i prijelaznu korist. Lične koje se tiču samo nas, naše. Recimo, naš namaz je naša korist. Nema od toga niko drugi ništa. Naš post je naša korist. Nema. Međutim, prijelazni ibadeti, ibadeti prijelazne koristi, kao što je dobročinstvo ljudima, bolji su i vredniji su od ovih. I ako neko ima priliku da pomaže drugom, to je bolje nego klanjati dobrovoljni namaz. Pomagati drugom u njegovoj nevolji. Ibadeti koji imaju, znači, od koji imaju korist druga stvorenja, imaju prednost nad ibadetima koji se tiču samo nas. Ovdje, profesore, možemo napomenuti da se upravo je u takvom, da kažemo, pristupu, odnosno takvom principu naše uzvišene vjere vidi taj socijalna dimenzija islama, jeli, koliko je, na koju je nivo važnosti stavljen, da kažemo, dobročinstvo prema drugim ljudima, čak odmah nakon tih obaveznih ibadeta, mada su nekad ti, da kažemo, dobrovoljni ibadeti, insanu dragi, jer čovjek bi ih volio, ali ipak je preče da bude od koristi zajednici. I tu sad dolazi i tu se, kako kaže ulema, ogleda fik, razumijevanje i učenost u vjeri. Jer kako naši učenjaci kažu, nije učenost u vjeri da znaš šta je halal i haram. To zna većina ljudi ili svako može to da nauči. Učenost u vjeri ogleda se da znaš čemu dati prioritet. Šta, u kojem trenutku ima prednost? Nekada u nekim trenucima prednost ima dobrovoljni namaz u redu. Ali generalno, kao postavku, ibadeti, dobročinstvo ljudima, pomagati ljudima u nevolji, bolesnima, nemoćnima i slično, ima prednost i vrednije je u osnovi od dobrovoljnih ibadeta koji se tiču samo nas, kao što je dobrovoljni post i slično. I zato mi imamo ashabe radijallahu anhum, koji dok je bio poslanik živ nikad nisu postali dobrovoljni post. Zašto? Zato što su htjeli uvijek da budu spremni da idu s poslanikom bilo gdje kada treba nešto u neki pohod, u neku borbu, u neku bitku. Jer to su ibadeti od kojih i drugi imaju koristi. A kad je umro poslanik sallallahu alejhi ve sellem, onda si rijetko mogao da ih vidiš da ne poste, malte ne samo bajramima ne su postali. Profesore, vrijeme za ovo naše današnje druženje isteklo. Zaista dosta korisnih informacija i savjeta vezano za iman. Dodatno smo, da kažem, razotkrili ovom emisijom ovo pitanje o imanu. Tako će biti, nadam se, i naredna emisija. Evo, pozivam naše ciljene gledalce da i naredni put budu sa nama. Danas smo naučili da je naše detaljno znanje o tome šta je iman, naše praktikovanje naređenog i klonjenje onoga što je zabranjeno i zatim čvrsta veza sa Allahom kao i pomaganje drugima i stavljanje na raspolaganje opšedruštvenim aktivnostima, da su to stvari koje direktno utječu i od kojih direktno zavisi naše povećavanje ili smanjenje imana. I naredni put budite uz emisiju Tahavijska akida i nadamo se da ćete proširiti svoje znanje i pojačati i učvrstiti svoj iman. Do narednog gledanja. Assalamu alaikum.